Na imanju Mirka Milojevića sve je puno medvjeđih tragova. U ovom pčelinjaku medvjed je dobro osladio brkove, uništio je čak 18 košnica i pojeo oko 250 kg meda, a domaćin je ramove pronalazio čak oko 200 metara udaljene od imanja. I to u prvom naletu. Vratio se medvjed na ovo imanje ponovo i pojeo još 100 kila. Šteta se mjeri hiljadama maraka. Plus što su uništeni vosak, ramovi, dijelovi košnica, to je šteta sigurno 5-6 hiljada maraka, direktna šteta. Da li se ikad dešavalo da medvjedi dolaze na ovaj... Nikad se ovdje nije dešavalo da dolaze. Da su imali avanturu sa medvjedom prijavilo se još 3 domaćina iz trebinskih sela. Ukupna šteta prelazi desetine hiljada maraka, ali u gradskoj kasi para za nadoknadu nema. Grad Trebinje nije planirao u budžetu sredstva za ovu namjenu, tako da vrlo teško možemo, a po zakonu o lovstvu grad Trebinje snosi nekih 25% od procijenjene štete, dok Republika Srpska ima 45%. Iako su pčelinjaci obezbijeđeni strujom, to medvjedu izgleda nije bila prepreka. Napada kasno noću, a do sada ga niko nije vidio. Domaćini misle da se radi o medvjedici i gladnim mečićima, s obzirom na ogromne količine meda koje su nestale iz pčelinjaka.